Pre nekoliko dana raspisan je javni konkurs za dodelu sredstava iz budžeta u oblasti sporta. Ove godine konkursima su obuhvaćene tri oblasti. Finansiranje sportskih stručnjaka, trenera, pojedinačno davanje na osnovu postignutih sportskih rezultata i razvoj sporta. Objašnjava Aleksandar Farkaš, član gradskog veća, zadužen za sport. Finansiranje sportskih trenera je ono što praktično podržavamo finansiranje trenera koji su ostavili, da kažemo, veliki značaj kao sportisti ili ostvarili velike uspehe kao što je Sebastian Higl kao trener, kao što je Predrag Stojedinov i tako dalje. To je, dakle, program koji finansira najveće stručnjake da ostanu u gradu Pančevu i da se bave našim klincima ovde i da prenose svoje znanje i da prave nove šampione poput Malog Bitevića i ostalih sportista, Anje Crevar, Čabe, Silađe i, jel tako, ljudi koji zaista nešto znače u pančevačkom sportu. Pojedinačno davanje na ime postignutih sportskih rezultata je konkurs koji je vezan za jednom godišnje nagrađivanje svih sportskih rezultata koji prevazilaze, da kažem, okvire grada, to je učestvovanje u reprezentaciji države Srbije, prvaci države, prvaci i drugi i treće mesto, naravno, na balkanskim, evropskim i svetskim šampionatima. I razvoj sporta, to je, da kažemo, konkurs koji je i najveći ovogodišnji konkurs, 80 miliona dinara je raspisan na ovu godinu i služi praktično da se sve što se nije kroz takmičarski manifestacije, osobe sa invaliditetom, školski sport nije finansiralo ili bude zafalilo, dakle odlazak u viši rang takmičenja ili neke stvari koje nismo isplanirali takmičarskim sportom, dakle razvoj sporta služi praktično da se budžeti sportskih klubova dopune, naravno kao i saveza. Prema rečima Farkaša, komisija će zasjedati za 2 do 3 nedelje. Vidjet ćemo koliko je apliciralo klubova, ali obično tokom cele godine se aplicira i to su stotine projekata od strane klubova. Naravno, ne prolaze svi jer je nemoguće sve isfinansirati. Sam konkurs traje do 4. decembra 2016. godine. Konkursi traju cele godine, a komisija će se sastati na svakih 3 do 4 nedelje. Na konkurse mogu da se prijave sportski klubovi koji postoje najmanje godinu dana na teritoriji grada Pančeva i koji su članovi Sportskog saveza, kaže Farkaš.